američki ambasador. Na proputovanju je prema Sofiji i Dimitrovu, pa će se vratiti u Pirot. Neki radovi od infrastrukture su u veliku toku, završava se ulica Rozmarina, one završni radovi. Radi se ulica 7. juli, uskoro očekujemo ovih dana i asfaltiranje puta Belski most, Belski krst. Berilovački put dobro ide, kada se završi vodovod, krenut će i asfaltiranje. Mnoge javne nabavke su u toku, očekujemo, verovatno ste vi pozvani, ekskluzivno otvaranje prve prodavnice Dika na ulazu u 1. maj. Posetioci će imati priliku da obiđu i fabrički halu, odnosno fabrički krug, da se uvere u to što svi mi pričamo, da se 1. maj diže na onu nekadašnju slavu koju imamo.